U Gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici danas je obavljena podela sportske opreme za nešto više od 20 fudbalskih klubova na teritoriji grada, koji su ujedno i članovi Fudbalskog saveza grada Sremske Mitrovice, a sportska oprema značiće svima, posebno onima koji se takmiče u nižim ligama. Vidim da je oprema, dresovi, šorcevi, vidim da je lopta tu, štucne, lepa akcija Fudbalskog saveza Srbije, zaista im hvala na svemu i mislim da će oprema značiti svim klubovima, pogotovo klubovima koji se takmiče u nižim rangovima takmičenja, tako da je sjajna akcija Fudbalskog saveza Srbije. Podela opreme izvršena je u sklopu akcije Fudbalskog saveza Srbije i Fudbalskog saveza Vojvodine, koji su danas posetili Sremsku Mitrovicu. Čin uručenja opreme predstavnicima klubova izvršio je proslavljeni srpski fudbaler i igrač Crvene zvezde Marko Pantelić. U sklopu akcije Fudbalskog saveza Srbije koji dodeljuje opremu svim klubovima na nivou Republike, pogotovo nižerazrednim, danas su ljudi iz Fudbalskog saveza Srbije i iz Fudbalskog saveza Vojvodine posetili naš grad i donirali su opremu za sva 23 kluba Gradskog fudbalskog saveza Sremske Mitrovice i u ime svih njih zahvalio bih se na toj donaciji, značit će nam u narednom periodu. Predstavnici lokalne samouprave također su prisustvovali uručenju opreme, među kojima je bio i ministar u vladi Republike Srbije Branislav Nedimović. Podela opreme obavit će se na teritoriji cele Srbije, te je ukupan broj klubova koji će dobiti opremu preko 1500.